Inicijativa Francusko-Srpske privredne komore pod simboličnim nazivom Bonjour Srbija počela je manifestacijom Bonjour Kragujevac. Reč je o regionalnom umrežavanju kroz susrete sa gradskim institucijama i privredom koji je Francusko-Srpska privredna komora pokrenula 2020. godine. Prvi ovogodišnji događaj održan je u Kragujevcu, a privredna delegacija iz Francuske koju je predvodio ambasador te zemlje Pierre Cochara imala je priliku da se upozna i sa projektima kao i lokalnim preduzećima. Bonjour Kragujevac, c'est une opération que nous continuons. Bonjour Kragujevac, to je jedna inicijativa privredne komore koja ima za cilj da se spoje dinamizam grada Kragujevca, odnosno dinamizam francuskih preduzeća. Danas ih je ovde 11 prisutno, sa dinamizmom grada Kragujevca koji ima želju da se razvija vezano i za visoke tehnologije. Takođe sam imao zadovoljstvo da danas razmenim mišljenja sa gospodinom gradonačelnikom, gospodinom Nikolom Dašićem, o već postojećim saradnjama dakle, koje postoje, pa i u oblasti kao što je frankofonija, mi želimo da razvijamo saradnju i u toj oblasti, ali takođe želimo da razvijamo saradnju i na novim poljima, kao što je, na primer, saradnja u oblasti zaštite životne sredine, koje su takođe važne teme, koje to je jedna važna tema i u okviru, nacionalnom okviru. Francusko-Srpska privredna komora okuplja francuska preduzeća u Srbiji, domaće i druge internacionalne kompanije koje održavaju trgovinske odnose sa Francuskom i čini je oko 130 privrednih subjekata. Osnovna misija je posticanje ekonomske i trgovinske saradnje Srbije i Francuske. Uzimajući obzir tu našu misiju, mi tesno sarađujemo sa našim partnerom, Francuskom državnom agencijom Business France, čiji je zadatak upravo pomoć francuskim preduzećima da internacionalizuju svoje poslovanje, da izađu u druge zemlje i u sklopu te saradnje sa Business France naš je zadatak da svim francuskim preduzećima koje pokažu interes za poslovanje u Srbiji u smislu izvoza, u smislu pronalaženja partnera, dobavljača, na kraju kraja u smislu otvaranja svojih preduzeća, pomognemo. I zato smo došli na ideju da pokrenemo našu inicijativu Bonjour Srbijo, da posetimo najmanje 5 gradova i regiona u Srbiji ove godine i da na taj način podstaknemo razvoj privrede u Srbiji i razvoj saradnje sa Francuskom. Već imamo dobre relacije, preko 80% svih francuskih investicija u čitavom regionu je upravo u Srbiji, što znači da mi jesmo država koja privlači kvalitetne investitore, ali svakako na tom uvek treba potencirati i raditi da taj obim jednostavno raste u biznisu, kao i svemu drugom, vi nemate ravnu liniju ili idete na dole ili idete na gore, tako da to je osnovni razlog zašto je Kragujevac prvi, pa Kragujevac je industrijski centar Srbije, po mnogo čemu bio prvi kroz čitavu istoriju, evo prvi upravo i u intenziviranju saradnje sa Francuskom. Ovom prilikom predstavljen je drugi značajan projekat koji će Francuski institut i ambasada Francuske u Srbiji realizovati u narednom periodu pod nazivom Eko opština. Ovaj projekat ima za cilj posticanje održivog urbanog razvoja opština u Srbiji kroz različite kategorije, poput upravljanja otpadom i vodama i energetske efikasnosti.